Kompanija A-Drive zvanično je predstavljena kao ovlašteni uvoznik brendova Dongfeng, Voyah i Bike za crnogorsko tržište. Svečanom otvaranju prisustvovali su predstavnici diplomatskog kora, partneri i brojni predstavnici medija. Ulaskom na tržište, A-Drive donosi drugačiji pristup, fokusiran ne samo na proizvod, već na dugoročnu vrijednost i pouzdanu postprodajnu podršku, što predstavlja ključnu razliku u odnosu na aktualnu ponudu. Crna Gora je tržište koje se ubrzano razvija i postaje sve zahtjevnije. Upravo zbog toga vjerujemo da postoji prostor za brendove koji donose dodatnu vrijednost, ali i za kompanije koje dolaze sa jasno definisanom vizijom i dugoročnim pristupom poslovanju, poručila je Nataša Pavićević, predstavnica kompanije A-Drive. Za nas ovo ne predstavlja samo otvaranje novog prodajnog salona, već jasan i promišljen korak kojim potvrđujemo svoju opredjeljenost i prisustvo na ovom tržištu. Uz odgovoran pristup i puno povjerenje u vrijednost i kvalitet onoga što donosimo. Danas vam predstavljamo 3 brenda sa jasnom ulogom i vizijom: Dongfeng, Voyah i Bike. Dongfeng, kao jedan od najvećih proizvođača automobila u Kini sa više od 50 godina tradicije, donosi iskustvo, stabilnost i globalnu prisutnost na više od 80 tržišta. Njegova partnerstva sa kompanijama poput Nissana, Honda i Renaulta dodatno potvrđuju industrijsku snagu ovog sistema. Voyah, kao premium divizija Dongfenga, predstavlja iskorak ka električnoj mobilnosti i višem nivou komfora i tehnologije. Bike sa tradicijom dužom od 6 decenija i prisustvom u više od 110 zemalja donosi dodatnu sigurnost kroz kontinuitet i industrijsku stabilnost. Njegova saradnja sa globalnim proizvođačima poput Mercedes-Benza i Hyundaia potvrđuje visok nivo standarda i kvaliteta u proizvodnji. Ipak ono što A-Drive posebno izdvaja jeste pristup postprodaji. Tržište je preplavljeno novim brendovima. Pavićević se osvrnula na situacije šta se dešava kada nastane problem, ko servisira ta vozila, gdje su rezervni dijelovi, konkretno fizički, koliko dugo kupac čeka kada vozilo stane, ko daje tehničku podršku i na kraju ko preuzima odgovornost. Realnost je da na ova pitanja često nema jasnog odgovora. U A-Drive-u su odlučni da taj prostor ne ostave otvorenim. Naš partner za postprodaju je Allianz, kompanija koja je već prepoznata kao referencija za servis i tehničku podršku. Rezervni dijelovi su već obezbijeđene su i naredne redovne isporuke, specijalni alati i opreme su već instalirani, prva tehnička školovanja su već uspješno realizovana uz direktnu podršku iskusnog Allianz tima. Dakle, ne govorimo o planovima i ne govorimo o najavama, govorimo o sistemu koji već funkcioniše. I upravo se tu pravi razlika. Jer nije izazov prodati vozilo, izazov je stati iza njega svaki dan, godinama. Mi smo tu razliku postavili kao standard. Uvjereni smo da upravo ova sinergija inovativnih proizvoda i snažne, pouzdane postprodajne infrastrukture predstavlja ključnu diferencijaciju i pruža dodatnu sigurnost našim budućim klijentima. A-Drive nije sam na ovom putu. Njihov važan partner je kompanija Planet Auto iz Slovenije, distributer ovih brendova za značajan dio Balkana, koja je već razvila stabilnu mrežu prodaje i servisa u regionu. Njihovo iskustvo i prisustvo dodatno osnažuju nastup na tržištu. Ovo više nisu samo automobili. Ovo je tehnologija, ovo je budućnost. Automobilska industrija se mijenja. Sada govorimo o elektrifikaciji, digitalizaciji i povezanim vozilima. I mi nismo više posmatrači, mi smo dio te promjene. Naša mreža raste širom regiona. Taj rast gradimo promišljeno, dugoročno i zajedno sa dobrim partnerima. Ne ulažemo samo u vozila, nego ulažemo u sistem razvoja prodajne mreže, logistiku, after sales, digitalna rješenja i marketing. Planet Auto je izgradio mrežu od više desetina partnera širom regiona, što predstavlja čvrstu osnovu za dalji razvoj i širenje ovih brendova. Svečanom događaju prisustvovao je i predstavnik ambasade Narodne Republike Kine u Crnoj Gori, Wang Changjiang.
savjetnik za ekonomiju i trgovinu koji je istakao značaj ovog trenutka za dalji razvoj industrije i međunarodnu saradnju. Ovo nije samo važan korak kineske automobilske industrije ka globalnom tržištu, već i primjer jačanja saradnje između Kine i Evrope, uključujući i Crnu Goru. Kineski automobilski brendovi spremni su da zajedno sa partnerima širom svijeta dijele tehnološka dostignuća, proširuju tržište i potrošačima ponude kvalitetnija i ekološki prihvatljivija rješenja za mobilnost. Nakon zvaničnog dijela programa, gosti su imali priliku da se detaljnije upoznaju sa modelima i razgovaraju sa predstavnicima kompanije i partnerima. A Drive ovim događajem najavljuje početak dugoročnog prisustva na crnogorskom tržištu, sa jasnim fokusom na kvalitet, sigurnost i povjerenje kupaca.